Šta piše ovdje? Opa, ima novi pištoljč. Mostačio rules. Ajmo, brate. Ja, kako ne volimo ovdje. Te, što sam uzao ja ovo, bre? Vamo desno ima nešto u ovoj sobi, to sam... Da, evo su ona municija. To mi daj, bre. Ne! Če neko da uzme ovu municiju ovdje? Ja neću, brate. Ja imam heal. Ja mogu da uzmem. O, uzmem. Samo, gdje je? Gdje si? Ovo je mnogo dobar pištolj, brate. Desert? Ne znam koji sam nigdje, brate. Iiii, katana! Ja imam neki mili ovdje još. Evo ti ovo, palic. To mi daj. Gdje mi motor na testel? Boomer. Bravo, Virgi. Iiii, charger! Omašina se sve, hvala Bogu. Sad će ga pojede. Kako sa leđa od bakle, bar? Jao, fucking gore. Jao, Virgi! Gdje je Virgi? Gore, tačno tu. Skoči, dobro. Virgi! Gdje si? E, ako sam ga ja ubio... Sad, Virgi i ja pravimo rock koncert. Oho, hajde. Nemaš gitaru? Našao sam je, brate. Šta je ovo, brate? Što se jedu na vas? Evo neki roze slonovi, jebi ga. Ajde, momci! Pele, brate, ne mene, Pele. Jel imate bombe, ovo imamo lotovlje? Imam ja, bacim ono što je Virgi bacio na lotovlje. Ajde, Pele, pazi! Pazi leđu! Bacam o lotovlje, ne? Virgi, polaša žela u bug. Ceci sve u usta. U WC-u mislim da ima neče. Evo ga, vode! Nisam ga ne vidio. Bravo. Ajmo uzeti gnom. Čekaj da imamo što imamo u WC-u bre, mora da ima načeka. Uzmite molotov. Imam ja jedan. Nemate da pucate onog... Onog Dobricu. Da, da. Daj, svi smo promašili. A sad... E, njega, njega, ne njega! Nemajte onog... Kikiriki je onog. Kaže kikiriki. Koliko traja? 1000? 750. En! To. Promašio sam ga. Bravo, momci. Juh! Evo ga! Ovo nije trebalo. Ujebote, bo. Ne, osti. Nemoj! Izvini, izvini! Sam me... Zamagljen sam bio. Ju, kako me za... Evo ga, ba... Sniper i ovaj... Ima municiju, ej. Imamo... Gdje municiju? Healujte se, Virgi, Pele i Mare. E, znate odakle ovaj gnom? Odakle? Ne, Half-Life. Half-Life 2. Baš mi je drago. Čekaj da promenim... E, hoćete municiju ovo? Ne još. Ajde, ajde, molim ti, nemoj više. Nemoj više. Gdje je mali, jel ga uzao neko? Nije, brate, gdje si ga ostavio? On je tvoj. Ovdje, ovdje, brate. Gdje je, brate? Vidi ga! Le, bre! Kako se uzao? Gdje je mali? Kaže ga uzao neko, ne. Ne! To Virgi, bravo. Samo izlete ispred mene, brate. A mrzim ga, znaš koliko damage uradi? You can give Danny pills. Gdje je Danny? Evo me. Evo ti pilule. Hvala, brate. Jesi ti dao? Meni, Virgi! Alo! Pa kad bi... Gnomić! Katana. Gdje je katana? I odbaš katane, pale bre sve što... To mi daj. E, ovdje smo igrali prošli put. Posle put kad smo igrali, ovdje smo ostali. Nismo, stigli smo u tunel onaj. Da, evo, moćna pumpara, Mare. Šta ima? Ona pumpara, ti uvezi. Evo ga, Hunter od iza, ej! Ljudi! Džabe, kad mene... Charger nabija, ej, pa deći te tamo, ja. Jebo sam mu, kjeva. Evo, ne. Dobre, spali me. Mrtav. Dalje i charger, mrtav. To Pele čeka da požar prođe. Uzmi gnom.
E, ovdje ima nešto, šta je ovo? A sekir. Angry Rai. Evo ti heal. Što ste me ispustili, bre, alo? Bela je se ispustio, bre. Krono da me nema li na kraju me ispustio. Ostani tu. Hoću. Nemoj da mi baguješ, alo. Mare, šta radiš? Brate, klik malo kara. Evo. Hoćete municiju imam, eksplozivno. Nemo još. Ne sad, ne, sad nema ničeg ovdje. Sad samo kad izlete neko horda. Uzmite ovo. Evo je spas i kalaš. Ej, neko uzme neko ovdje. Ovo je mali, neka sačeka na sekund. Ovdje. Ovo ovdje. Dobre. Hoćeš ja dobre malog? Ajde. I pošto imam ovaj grenade launcher. Bomba, gledajte sa strane u ovim žbunjima ima. Pa ja kažem da ima tamo bez pola sata naš. Uzio sam bombu. Ja isto. Ajde, ajde, ajde. Jo, leđa, leđa. Ujebo. E, ko je to bacio? Ja! Danny, achievement! Jebi ga, nisam znao, svega mi. Smoker, dobro. Igra, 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 zajebi to sad, ajde. Gdje ćeš, bre? Ko je uzog nama, bre? Evo ga mali ovdje, blej. Pele nazad! E sad naprej. Uje, uje! Aj ne ga Deni nosi, Deni. Šta? Aj nosi ti gnoma, pošto imaš najmanji health. Ubite ga jebote bum! Imaš najmanji health. Evo ti ga vam. Imam i grenade launcher, aj ne veze. Bacimo ovo vam. Pa daj meni grenade launcher ili tako nešto. A ne mogu da bacim oružje, ili mogu? Možeš kad nađeš neko drugo. Pa to, to, da. Probaj na to. Nemam municije više uopšte. Tako, moćno, brate, gdje je? Spiter. Gdje je? Eee, džoki! Ja nemam municije uopšte, ja moram da ih bijem sa gitarom. Ko ono tamo? Virđi? Gdje je mali? Nemoj ti malo da... Bote, mali je propao kroz zemlju. Jeste. E, imam još jedna... Evo ga. Ima jedna bomba ovdje dole, e. Ja ne mogu do zemlje. Ja. Uzo. Kao opet smoker, ovo je treći put da me hvatam. Ja, gore je, brati. Bravo. Treći put, brate, uspio misli. Evo vamo molotovlje vjerno. Mogli smo bacimo nešto. Marš u pičku, materin. E, ovamo eksploziv ammo. Imam ja isto. Hoćete? Imam ja. Ja to veštica! De? Jeste! Jeste, plače! Ja, fuck! De? De? Ne znam, a se čuje. De? Evo vam municija, evo vam municija, ljudi. Ja nemam municije. Ja nemam uopšte municije. Stavio sam, Virđi, dođi ovdje, Virđi. Evo ga molotovlje sam uzao, nek dođe, kurac. E, upali je pa da joj jebimo mamic. Imam ja molotovlje. Gdje je Deni, gdje je municija? Evo ovdje, Virđi. E, to dobio sam 50. Ne! Gdje je? Gore, pucite u kanap to. Bravo. U kanap, bože. Evo ga, pale dole, pale dole! Pa jeste ovdje iz ih imam mnogo. Leđa. Jo, gdje me pokoj. Ali ne vidim ili tu veštica. Hvala. Rok je to. E, gdje? Da, vidim ga. Bež... A što ga nisi pustio da izgori? Evo gitara još jedna. Vidi, evo ti ovdje gitara i pištolj. Imam gitaru. Meni treba heal, brat. I Maret. Posla heal. A ićemo ja i treba prvi. Ja pet. Gdje treba da se ide? Dignom! Treba da se ide kod veštice. Dignom! Evo ga ovdje nek, čekaj. Propoju zemlju. Ja sam mislio da je kod vas. Da ste ga našli? Kako si mislio, kako si onda planirao da svi pucamo u istu... Evo ga! Jesi se ga našao? Koga? Ubio je Spitera. Evo je veštica! Ne diraj. Ovdje je bio gnom, gdje je nestao jebote stvarno? Mare! Mare! De! 3, 2, 1! Dobre, Virđi! Au, sine! Nemoj da me juriš tako paljena. Samo beži! Samo beži!
Jeste ubili? Jesmo, jesmo, ubili smo. Dobre. Gotovo je. Ubili smo kuru u Virđi. Bravo, bravo momci. Sada smo je bacili dva molotovljeva u usta. Evo. Ima municija, brat. Moram da idem sa gitarom na njega. Ne. Se naš li onog deda mrazića? Jedan health. Gdje bre idemo, alo? Jedan health. Jel vamo kod veštice treba da idemo? Da. Da, ali gdje nam je bac... Koga ima posljednji? Ti. Juuu. Ti? Gdje si ga stavio? Ovdje negdje smo go... Tamo gdje smo čuli vešticu, gdje si stavio municiju, gdje je to bilo? Ovdje. Ovdje gdje smo ti i ja sad. Da, onda mora da je tu. Nema. Tu je moj kurac. Ja, nije se valjda vratio nazad. Nije, pa tu je, brate, mi smo umrli. Ima cepin. Ima pištolj, ima još jedan cepin. Ajde tamo da obiđemo. Evo, u zemlju, naš sam. To, Deo, bravo, majstor, bravo, bravo, Deo! Ajmo, Virđi. On se Deni obradao za čimen, te. Koji još nismo dobili, blago. Bravo, Deo, bravo, Deo! Ne, nego jebi ga, jebi ga. Može? Jao, health. Mare, koliko imaš? Jedan. Dođi vamo. Neka, evo je safe house ovdje. A tu je, e, okej onda. Onda neće poslije municiju. Onda ja ću. Umđi safe house. Jao, evo je municija, to mi je reći. Jao, Pele, ne ovuda, Pele, ajde izađemo prvim što su došli. Gdje, Mare? Dole, pored tebe. Ubi prvo, ubi. Evo, ja ću ga dignem. Kako si, aha, ima si jedan health. Ja sam mislio da upati. Još me pitaš. Da, kako si umro? Evo vamo healovi, je. Kako si umro, brate? Šta ću s tom municijom, jel imate dva heala treba se uzmi? Pele i... Ja moram da uzem heal. Ajde, uzmi. Jo, dođi. Stanite da se... Ovdje nema nikog gore, za sad. Ajde ti, ne prizivaj nesreću. Ma da li... Uzmi molotovlje, Pele. Da, Pele. Unđe. Evo ga na stol. Vidi ga, kak što ga nosi. Ajde, ti ideš zadnji. Jel ide ti? Evo ga, brat Virđi. Ovdje je bilo prošli put. Charger. Gdje ćeš bio već? Gdje si pošao, idemo. Leđa. Ja malo tavljam. Spusti to dole. Ne, imam bombu ono. Da, spusti ga pa pucaj, ali nemoj da ti padne. I, evo ga. A si ga spustio, bacio si ga. Ima, ovdje sam ga ostavio pored mene, brad. Evo ga ovdje. Pa ne možeš da ga spustiš, moja ga baciš. Na F se spušta odmah pored. Jaj, Deni, pa paziš ga kod da ti je si. Aaaa, spear! Beži bre, gledaj šta ih je sa leđa što je. Ujebote, pa ja sam ga. I ja isto, spitter ne, znači... Ju, što sam pucao Marete, izvijek. Ma Pele je pao bukvalno. Pa zbilja. Pele je pao s platforme. Ajmo na toboga. Čekaj municiju da postavim, ne, dođite vamo. Uje, tako mora se healujem, ne. Ajde, spusti je, bre. Tako sam pao, ubio sam se. Ti si sam pao? Da. Jaa. Išao nazad, jer me jurili i jebili. Gaj ga. Sedi dole. Stava, nema nikog, da? Nemoj, brate, suviše tiho da bi bilo istine. Veštica! Čekaj. Gdje? Čekaj. Nije to veštica, nije, čekaj, nije. Nije, bote, što se usio? Da jebi ga! Ali tu je! Ali! Šta nije? Šta nije, bre? Ne znam, iza. Gdje si, Virđi? Iza, s druge strane. S koje druge strane? S druge strane ove ograde. Nije to veštica, ti. Ja sam je... Te, Deo! Ima heal tu gore, brate. Startao sam ja, ne znam kako puća sam ovdje. Evo je! Gdje? Evo je! Ne! Ma, meš. Svaka čast za ovo! Jo, brate! Kaže, don't start with kill again. Svaka čast za onog koji je popalio sve. Ja, brate. Dobre! Dobre! Gledaj, skin je s mene, ubit će me. Još i jo... Jel umrlo? Ne, neko lepo. Evo. Gdje ga Pele? Gdje ga Pele? Pele, krati. A gdje ja sam stolica, svi idem unazad.
Vidi Igor, što si ga pustio da gleda ovu boleštinu od igrice, brate? Brate, Virgi ima heal ovde sad. Preživio sam, viš što sam ih porokao, viš šta je. Aj, nek se healuje onaj koji ima najmanje. Ima tri defibrilator. Evo, ja ću defibrilator dozem, uzao sam ga. Svako sebe. Ajde, taman, svaka čast, yeah. Dobar. Ja kad sam vidio da je skočilo na Virgija, morao sam ovo Tonja doja i banca. Pa da. A rekao, neka umremo svi, bre. Šta je bolje, snajper ili ona mare dobra pumpara? Jaa. Pumpara. Ume, znate šta je ovdje? Ovdje treba da se deaktivira ona. Ooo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 o
Ako charger bi. Da. Uuuu. Virgi, savjetujem ti da baciš bombu. Evo je. Ne, nemoj, ne treba. Nemoj da me zajebam. A kuda treba da se prođe, alo? Kroz ovo, sad će. Ajde. Sad će Virgi da otvori kapiju. Čuvaj tu. Oooo. Dobre Virgi. Dobre Virgi. A, ajmo Virgi, ajmo Virgi. Samo cepaj. Jeste je, bre. Da, oči smo da ugasimo. Pele, izdrži, šta ti kažem, ja i ti se koljemo s njima. Pele, dođi vamo kod mene, brate. Ugasio, ugasio, ugasio. Jel jes? Da. Pele, idi za njim. No dođi. Ajmo sad, samo kolje. Evo stižemo ja i Pele, stanite. Odlično. Evo opet gitara, šta je ovo? Ovo je mislim samo gitara. A da bacim sad bombu. Da, baci, baci, baci. Nemoj gisi. Nemoj, nemoj onda, jebi. Nemoj sad. Beži, beži, beži. Gde je, gde je? Šta me bije? Mrš. Gle, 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 gle. Šta je sad ovo vidio? Deni, aj bežimo. Ujebot. Alo. Jel idemo? Idemo odavde. Aj, samo da uzem malog. Aj na vama. Ja ulazim u tunel. Oooo, safe house, yeah, motherfucker. Već. Mrš u pičku materinu. Šta je puklo ovo sad? Ko je zagrnuo? Ja. Virđi. Ajmo. Ja mogu dođem. Toooo. Vrate, ne možeš ovdje s pumparom, daj MR. Ne možeš s pumparom, daj MR. Kako to pričaš? Da, da, da. Da, ajde da pričamo, pričajte o nečem drugom. Naprimjer. Dobre mare. Jebo si joj kevu. Veštica, ja je nikad nije dotaknem. Ja sam je startovao. Virgio je dao start. Au, vidio, vidio. Pele mili nula. Objasni mi. Al kako ti 78, to mi nije jasno. Pa tuko sam sa katanom. Brate, ja sam tuko. Dobar, ja ih imam, evo vidiš, ja ih imam ovako najveće. E, to, ti, to, da.